Kako smo rekli, prelazimo sada na sport i ići ćemo još jednom do Pala. Koleginica Biljana Orašanin saznaje koje su to aktivnosti kluba borilačkih sportova 9. Četa. Još jednom ću Bilje Orašanin najprije poželjeti dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, tebi i dobro jutro i našim poštovanim gledalcima. U organizaciji kluba borilačkih vještina 9. Četa iz Pala u Palama će sutra biti organizovano prvenstvo BiH u kickboksu. Da li je sve spremno, kako teku pripreme i kako će biti organizovano prvenstvo, pitamo našeg sagovornika Miloš Golić, trener kluba borilačkih vještina 9. Četa, jutro sa nama. Miloše, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro vama i gledaocima televizije BN. Kako teku pripreme za sutrašnje prvenstvo? Pa sve u svemu super, pošto smo mi već uhodani, tako da kažem, već evo zadnjih 6-7 godina što organizacija kickboks prvenstva Bosne i Hercegovine, prošle godine smo imali Jahorna Open, nažalost ove godine Jahorna Open morali smo da odložimo za sljedeću godinu zbog termina u Svjetskoj federaciji i kalendara, jer smo dobili opet organizaciju državnog prvenstva, trećeg izbornog dijela prvenstva Bosne i Hercegovine, pošto kickboks ima svojih 6 disciplina pa su podijeljeni prvi dio je bio u Zenici ove godine, drugi dio u Laktašima i treći dio na Palama. Na Palama će biti disciplina low kick i point fight. Večeras već od 7 časova ili od 19 časova kreću mjerenja takmičara, dolaze borci, ujutro od 7 do 9 isto tako će biti mjerenje, posle toga oko pola 11 bit će postrojavanje i otvaranje, svečano otvaranje takmičenja. Koliko je do sada prijavljeno učesnika i odakle dolazi? Pa iz cijele Bosne i Hercegovine, kako Federacije, tako i Republike Srpske. Ovo je ujedno izborno prvenstvo za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, što juniorsko, što seniorsko. Junior će ići ove godine na evropsko prvenstvo u Tursku, senior će na svjetsko prvenstvo u Portugal. Do sada ima oko 200 prijavljenih boraca, što je tu otprilike svake godine. Očekujemo sutra nekih top 50 mečeva na ringu. Koliko počinju borbe? Oko 11 časova počinju borbe. Ovim putem pozvao sve građane istočnog Sarajeva i Pala da koji vole borilačke sportove, kickboks, da dođu da pogledaju, jer će sigurno biti veoma dobrih mečeva. Koliko je teško organizovati prvenstvo u našoj opštini? Pa da nije opštine Pale koja nas podržava, grada istočno Sarajevo, samo kluba, hoću da kažem, postojanje bilo veoma teško, jer danas je pogotovo što je kickboks postao olimpijski sport, priznati od olimpijskog komiteta, pooštrene su mjere i sve je postalo skuplje. Kickboks klub je već organizator, ovo je treća godina za redom da organizujemo prvenstvo, pa smo već uhodali se, ali trebaju velike financije, pošto bukvalno sve plaća se od dnevnica sudija, iznajmljivanje borilišta, medicinskih ekipa, domu zdravlja Pale, znači bukvalno diplome, medalje, pehare, sve mora organizator da obezbijedi, to takmičenje košta od nekih 6 do 10 hiljada konvertnih maraka, ali to jednostavno promoviše na sport, našu opštinu, svi klubovi iz BiH dođu u opštinu Pale, posjete, upoznaju, onda pomognemo u masovnosti kluba, zato kickboks klub 9. Četa Pale uvijek ima, je dosta, dosta djece, ima dosta polaznika, dosta takmičara, tako da nam to pomaže, jeste teška organizacija, treba financija, ali na kraju se isplati. Kada je riječ o takmičarima iz vašeg kluba, koliko će ih sutra nastupiti i kako ste se pripremali za ovo takmičenje? Pa ovo je nama u ovoj godini već 7. po redu takmičenje, u suštini borci su svi spremni, ali pošto je sutra disciplina ringovna low kick i mi pretežno radimo naš klub ringovne discipline, tako da ćemo sutra imati 6 takmičara, a na tatami disciplini koja je point fight manje radimo tu disciplinu, mogu reći da je ta disciplina dosta slična karate sportu, tako da mi u klubu ne radimo tu disciplinu, ali smo dobili u organizaciji i drugi borci iz Bosne i Hercegovine će raditi. Koliko je kickboks popularan ovdje kod nas na području Pala, odnosno koliko imate članova u klubu? Pa mi standardno imamo klub, ima oko 50 članova, ove godine imamo 25 takmičara, stvarno na svako takmičenje izvodimo najmanje 8 boraca radi prevoza, radi svega, od 8 do 10 i više boraca. Kickboks je dosta, mogu reći, popularan i naš klub je standardno dobar klub, među prvi
mogu reći, 5 klubova u Bosni i Hercegovini. Bili smo 3 puta proglašeni za najbolji klub BiH, 2 puta za najbolji klub u Republici Srpskoj. Tako da kickboks je dosta popularna palama u istočnom Sarajevu. Samo govori to zato što imaju 3 kluba u gradu istočnom Sarajevu, u Lukavici, u Trnovu, ovdje na palama. Tako da imamo dosta reprezentativaca što Bosne i Hercegovine, tako i Srbije. Članovi kluba kickboks kluba 9. Četa rade sva prvenstva Srbije. Ko je prvak Srbije, ko osvoji zlatnu medalju i ima državljanstvo Srbije, može da nastupi za reprezentaciju Srbije. Moram to da napomenem da je mnogo lakše, jer Kickboks savez Srbije ima financije, obezbjeđuje juniorima i seniorima, bukvalno sve im je besplatno. Dok u Kickboks savezu Bosne i Hercegovine zbog financijskih problema sve su dužni klubovi da obezbjede ili sami takmičari koji idu na evropsko ili na svjetsko prvenstvo. Ima li žena u kickboksu? Pa ima dosta, to moram uvijek kažem, Srbija je druga sila u svijetu u kickboksu i u zadnje vrijeme baš je za žene postao popularan od fokusera, ti koji za treninge, koji drže treneri. Ima dosta takmičara u samom klubu, kickboks klub 9. Četa ima nekih 10 djevojaka koje treniraju. Ima i takmičarki, tako da ima dosta djevojaka dolazi do trenera kickboksa. Kada je riječ o planovima za naredni period, šta vas to očekuje nakon prvenstva BiH, koja su to takmičenja? Pa sljedeće prvenstvo je prvenstvo Srbije koje nas očekuje za 15 dana. Posle toga idemo na pauzu i nekad polovinom ljeta naši takmičari koji će biti u reprezentaciji, a već njih trojica imaju obezbjeđeno nastup što za Srbiju, što za Bosnu i Hercegovinu, će da idu na pripreme i da odrađuju pripreme ovdje u klubu. I posle toga početkom septembra nas očekuje evropsko prvenstvo za juniore i početkom oktobra nas očekuje svjetsko prvenstvo za seniore. Tako da ćemo, ako Bog da, spremati se za ta dva takmičenja. Miloše, hvala i mnogo sreće na pomenutim takmičenjima. Hvala i vama, i ja bi ovim putem samo da pozdravim moju ćerkicu Nataliju i Evgeniju koja me uvijek prati. Hvala i vama što uvijek ispratite ovo takmičenje. Pridružujemo se i mi pozdravima, poštovani gledaoci, sa ovom sportskom pričom. Završavamo naše druženje za ovo jutro, Dragana.